Starleta Stanija Dobrojević presekla je sve kada je u pitanju njen odnos sa Asminom Durđićem. Međutim, sada se pojavila nova fotografija sa frajerom o kom svi bruje. Naime, na Instagram profilu Maje Marinković pojavio se snimak na kom je pozirala sa Stanijom, a društvo im je pravio i zgodni pevač Emir Brunčević. Naime, snimak je nastao tokom snimanja emisije Amidži Show, u kom su njih troje gostovali prošlog utorka. Emir je objavio snimak na Instagramu i podelio sa svojim pratiocima, a usput je označio i Stanijinog bivšeg dečka Asmina. Starleta Stanija Dobrojević raskinula je sa bivšim verenikom Asminom Durđićem. Tvrdila je da nije znala da je oženjen, međutim Asmin nije odustao od nje i otputovao je u Ameriku kako bi je video. Stanija i Asmin su bili razdvojeni neko vreme zbog navoda da je Asmin u braku sa takmičarkom elite Aneli Ahmić. Stanija se kasnije oglasila za medije i ispričala da je u pitanju prevara te da njen dečko nikada nije bio oženjen. Sudeći prema objavama na društvenim mrežama, Stanija i Asmin ponovo su se sastali.